Nissan je plasirao nekoliko noviteta, a najveću pažnju privukao je inovativni koncept TownPod EVE. Maleni koncept japanskog proizvođača kombinira odlike privatnih i komercijalnih vozila, a pogonjen je najnovijom Nissanovom tehnologijom električnih automobila. TownPod EVE nudi simpatičan dizajn, naprednu futurističku unutrašnjost te obilje prostora uz inovativan sustav otvaranja vrata. Iako ga krasi jednostavan dizajn, automobil nudi iznenađujuće mnogo prostora u prilagodljivoj unutrašnjosti, gdje dominiraju dva zaslona koja služe kao instrument ploča, te sučelje audio uređaja i navigacije. TownPod EVE može se puniti preko sučelja skrivenog na prednjem kraju automobila. Nissan je za pariški salon pripremio i obnovljeni model vrlo popularnog sportaša GT-R-a. Impresivan sportaš dobio je novi prednji branik, dnevna svjetla u LED tehnologiji te novi stražnji difuzor. Japanski proizvođač nije objavio detalje o performansama i motoru. Uz novi Quattro na Audijevom izložbenom prostoru dominirala je i Spider izvedba hibridnog sportaša i Trona. Studija sportskog dvosjeda pruža pogled na buduće električne modele iz Ingolstadta. Pogonski sklop čini V6 TDI motor s 300 konja i prijenosom na stražnje kotače, te dva elektromotora smještena u prednjem kraju vozila. Dostavljaju ukupnu snagu od 88 konja, a u kombinaciji s provjerenim dizelašem ovako pogonjen i Tron Spider puca od snage i okretnog momenta. Automobil 100 hvata za samo 4,5 sekunde. Brzina je ograničena na 250 km/h, a inovativni pogon troši 2,2 litre na 100 km. Impresivan je i podatak dosega od čak 1000 km s jednim spremnikom. Koncept Shinari predstavlja izgled budućih Mazdinih modela koji slijede Kodo filozofiju, što je japanska riječ za duh pokreta. Shinari je zapravo studija sportske limuzine koja pruža pogled u budućnost Mazdinih modela. Impresivnu vanjštinu nadopunjuje još zanimljivija unutrašnjost kojom prevladava asimetrična središnja kontrola. Vozač na raspolaganju ima sve potrebne kontrole, pa je prostor ispred suvozača slobodniji i otvoreniji. Mazda je sa Shinarijem predstavila i napredni HMI sustav koji vozača povezuje s automobilom te omogućava 3 različita moda koji utječu na ponašanje vozila. Britanski proizvođač sportskih automobila Lotus priredio je pravo iznenađenje kada je predstavio čak 5 novih konceptnih automobila. Počnimo s Elitom, novim sportskim GT automobilom koji će se nuditi u kupe i kabrio inačici. Lotus je s Elitom okrenuo novu stranicu i najavio odmak od super laganih trkača. Automobil krase impresivne, elegantne linije, prostranost te sportske performanse. Predviđena cijena od 140.000 eura znak je da se Lotus namjerava pozicionirati na tržište velikih igrača poput Porschea, Aston Martina, Maseratija i drugih. Automobil pogoni veliki 5-litreni V8 motor s čak 620 konja, koji će Elite do 100 lansirati za manje od 4 sekunde, a bit će dovoljan za maksimalnu brzinu od 315 km/h. Vrijedi napomenuti da će Elite težiti oko 1600 kg. Automobil će se moći naručiti s najnovijim tehnološkim sustavima poput KERS-a. Prodaja počinje 2014. Lotus je predstavio i koncept Esprit, najavu modela koji će ući u borbu s Ferrarijevim Italija i McLarenovim MP4 12V. Automobil će se na tržištu pojaviti 2013. i predvodit će novi val Lotusovih modela. Nudit će se s 5-litrenim V8 motorima. Koncept e-Turn najava je buduće 4-vratne limuzine po uzoru na Elite. Uz težinu od 1800 kg vjerojatno će na tržištu konkurirati Panameri i Maseratiju Quattroporte. Nudit će se s 2 izvedbe 5-litrenog V8 motora i na tržištu se očekuje 2015. Najavljena je i inačica s hibridnim pogonom.
Nova generacija legendarnog Elisa zadržala je odlike prethodnika koji je na tržištu od 1996. Težina od 1090 kg te Toyotin dvolitreni četverocilindraž snage 320 konja dovoljni su za ubrzanje do 100 km/h za 4,5 sekunde. Elis će se nuditi u dvije inačice, kao kupe i kao roadster. Prijenos se obavlja putem ručnog mjenjača, a bit će opremljen start-stop sustavom. Na tržištu će se pojaviti 2015. Ferrari je predstavio najnoviju limitiranu roadster inačicu svog modela 599 i tako proslavio 80. obljetnicu dizajnerskog studija Pininfarina. SA Aperta je zapravo kabrio izvedba modela GTB Fiorano, što je vidljivo iz naziva Aperta, a na talijanskom znači otvoren. Oznake SA posveta su Sergiu i Andrei Pininfarina. Novi Ferrarijev Roadster ima lakše i jednostavnije izveden krov koji može podnijeti laganiju kišu. Talijanski proizvođač tvrdi da Roadster izvedba modela 599 nije puno teža od standardne inačice, pa je automobil zadržao jednako impresivna dinamična svojstva. SA Aperta je malo niži od standardnog modela, a opremljen je i zaštitnim roll barom. Automobil pogoni 6-litreni V12 motor sa 670 konja, koji se ugrađuje i u supersportsku inačicu 599 GTO. Aperta do stotke stiže za samo 3,5 sekunde, a maksimalna brzina iznosi 325 km/h. Ovakva inačica Ferrarija 599 stoji vrtoglavih 3 milijuna kuna. No, moramo vas razočarati. Svi modeli već su rasprodani. Jaguar je predstavio svoj najnoviji sportski automobil s kojim je obilježen 75. rođendan legendarne britanske tvrtke. Impresivan koncept Jaguara CX-75 nudi inovativni sustav pogona s produženim dosegom. Futuristički oblikovana šasija izrađena od aluminija pokazuje dizajnerske smjernice budućih modela britanskog proizvođača. Novi Jaguar pokreću čak 4 elektromotora. Svaki motor pogoni jedan kotač sa 195 konja, pa ukupna snaga iznosi impresivnih 780 konja. Tu su i dvije plinske turbine koje pokreću generator za proizvodnju električne energije u slučaju kada se isprazne litij-ionske baterije. Ukupni doseg iznosi impresivnih 900 km. Jaguarov supersportaš do stotke ubrzava za 3,5 sekunde te doseže maksimalnu brzinu od čak 330 km/h. Impresivni koncept talijanskog proizvođača supersportskih automobila predstavlja dizajnersku filozofiju budućih Lamborghinijevih modela i najnoviju tehnologiju izrade. Konceptni automobil izrađen je od ugljičnih vlakana, a u njegovom razvoju sudjelovao je i Boeing, poznati proizvođač zrakoplova. Sesto Elemento teži svega 1 tonu i donosi nevjerojatne performanse. Za pokretanje Lamborghinijevog koncepta zadužen je 5,2-litreni V10 motor uz snagu od 570 konja. Novi Lambov koncept do stotke stiže za nevjerojatne 2,5 sekunde. Maserati je izabrao pariški salon za svjetsku premijeru najjače izvedbe modela Gran Turismo. Novi MC Stradale je najlakši, najjači i najbrži Maseratijev cestovni automobil koji je inspiriran legendarnim trofeo modelima. Elegantni dizajn modela Gran Turismo sada je poboljšan novim aerodinamičnim paketom i novo dizajniranim ispušnim sustavom. Luksuzna unutrašnjost obogaćena je ekskluzivnim materijalima poput alkantare i karbona, a MC Stradale je izgubio stražnja sjedala kako bi se uštedjelo na težini. Impresivnu vanjštinu prate i odlične dinamične sposobnosti. Najjača inačica Gran Turisma pogonjena je 4,7-litrenim V8 motorom snage 450 konja, a za upravljanje je zaslužan poboljšani ovjes. Maserati je svoj najjači model opremio i odličnim Brembovim karbonsko-keramičkim kočnicama.
Dodatna težina ušteđena je i s lakšim 20-inčnim aluminijskim naplacima te karbonskim sjedalima. Snaga se prenosi unaprijeđenim mjenjačem koji brzine mijenja za samo 60 milisekundi. MC Stradale 100 hvata za 4,5 sekunde, a krajnja brzina prelazi 300 km na sat. Prodaja počinje početkom 2011. Poštovani gledatelji, ovo je u stvari bio najljepši dio Pariza. Hvala što ste bili s nama, ponovno smo zajedno za tjedan dana. Doviđenja. To bi bilo sve za danas. Iduća 7. brzina za 7 dana. Doviđenja.